primila ukupno 49 glasačkih listića. Ukupno je glasalo 47 članova Senata. Punovažnih glasačkih listića je bilo 38. Nevažećih glasačkih listića bilo je 9. Neiskorištenih glasačkih listića je ostalo ukupno 2. Kandidati za rektora Univerziteta u Tuzli dobili su sljedeći broj glasova. Doktor Enver Halilović, redovni profesor, 19 glasova. Doktor Izet Žigić, redovni profesor, 19 glasova. Konstatuje se da ni jedan kandidat nije dobio većinu glasova od ukupnog broja članova Senata potrebnu za izbor.